Ovakva predstava organizuje se po četvrti put u Vranju koje kroz igru i zabavu podsjeća decu na pravilno ponašanje u svakodnevnim saobraćajnim situacijama. Govoreći o sveukupnom povećanju bezbednosti dece, predsjednik Skupštine Dejan Tričković smatra da se u ovom uzrastu najlakše prihvataju ovakve informacije. Za sad statistički podaci su na našoj strani, bezbednost je na jednom visokom nivou i želja nam je da tako nastavimo i u budućem periodu i da je podignemo na što viši nivo. Primetili ste da je oko mnogih škola u Vranju postavljena zaštitna ograda, da je kod osnovne škole Rade Domanović stavljena i platforma na pešačkom prelazu. Radit ćemo i druge škole koje nisu obuhvaćene ovom akcijom, a kasnije prelazimo, kad završimo sa gradskim školama, prelazimo i na seoske škole. Od svog osnivanja Agencija za bezbednost saobraćaja sprovodi najraznovrsnije preventivne aktivnosti na zaštiti dece. Podaci govore da je 2010. godine broj poginule dece bio 25. Iako neprihvatljivo, to stanje je sada nešto bolje i kreće se u rasponu od 10 do 12. Pažljivko je animirani lik koji smo zapravo predstavili u saradnji sa svojim kolegama, psiholozima, pedagozima kao verovatno najdelotvorniji način komunikacije sa decom i pošto deca sa pažljivkom, da tako kažem, komuniciraju najčešće jednostrano jer dobijaju knjigu, imaju animirane filmove na televiziji, ova interaktivna predstava je zapravo mogućnost da oni zajedno rade da komuniciraju sa pažljivkom. Predstava Pažljivko, sudeći po reakcijama dece, naišla je na pozitivan odjek koje su odgovarala na pitanja ovog kostimiranog lika sa osvrtom na stečeno znanje. Strategija agencije je da se do 2020. godine broj poginule dece svede na nulu, dok broj povrijeđenih treba biti smanjen za najmanje polovinu.